Avioni Montenegro Airlinesa voze posljednje letove. Kada će se takozvane čelične ptice nacionalne aviokompanije prizemljiti, niko ne zna, ali se zna da para za tu kompaniju iz državnog budžeta više nema. Plan vlade da od te kompanije digne ruke za parlamentarnu manjinu je nepromišljen i neodgovoran potez. Mislim da je to moglo biti urađeno na mnogo ozbiljniji način, zasnovano na analizama, na brojčanom iskazu, pokazujući različite alternative. U međuvremenu, socijaldemokrate predložile su zakon o zaštiti strateških nacionalnih interesa u oblasti aviosaobraćaja. Njime traže da nema koncesije na aerodromima, ali ni likvidacije Montenegro Airlinesa. Namjeru vlade da se ugasi nacionalna aviokompanija smatraju skandaloznom. Trajne štete od ovakve odluke su gotovo nesagledive. Ako pokušamo da ih na neki način konkretizujemo, onda vjerujem da nećemo pogriješiti ako kažemo da će ukupna direktna i indirektna šteta po ekonomiju Crne Gore biti na nivou od oko 200 miliona eura. Ni sadašnja parlamentarna većina ne zna da li je gašenje Montenegro Airlinesa dobro rješenje. Znaju da je situacija u toj kompaniji odavno teška, a da li je ključ u bravu najbolja opcija, znaćemo, kaže poslanik demokrata Dragan Krapović, nakon naredne ljetnje turističke sezone. Postoji velika mogućnost da jednostavno nije bilo moguće donijeti drugačiju odluku. Opet, sa druge strane, možda je moglo, ja ne mogu sad da kažem tačno i decidno, možda je moglo i postojao način da se spasi Montenegro Airlines. U pokretu za promjene dileme nema. Trebalo je prvo uraditi studiju koja bi pokazala što nam je činiti. Kad nema studije, ja nisam Baba Vanga, nego sam jedan profesor koji ima jedno racionalno mišljenje, tako da moje mišljenje je, ne znam, bliže ne nego što je da. Oni su ministri, trebali da su pametniji od mene, odgovaraju za sve što su činili. Stručnjaci za vazduhoplovstvo tvrde da će druge kompanije preuzeti linije Montenegro Airlinesa. Međutim, taj postupak neće ići brzo. Te aviokompanije će preuzeti neke linije. Air Srbija će gotovo potpuno preuzeti jednu od najisplativijih koridora vazdušnog saobraćaja, to između Crne Gore i Srbije. Wizz Air će tu dominirati, naravno, Ryanair, ali oni također zbog kolapsa potražnje neće imati interes da nadomeste sve one linije koje su bile obsluživane od strane Montenegra i pre ovoga. Plan vlade je da osnuje novu aviokompaniju, a novac za to biće opredijeljen budžetom za narednu godinu. Vojinović kaže da je optimistična najava da će ta kompanija biti spremna za 6 do 9 mjeseci. Vreme koje je obećano, 6 do 9 mjeseci, jedino izvodljivo vreme, jer ako se to ne uradi pre sljedeće letnje sezone, a ako postavimo da će možda ta letnja sezona da uspe, nadamo se zbog Crne Gore, jeli, bilo bi katastrofa da se to uradi nakon sljedeće letnje sezone, jer u zimi se inače malo leti, aviokompanije da najmanje lete, najmanje prihoduju i pre korone, tako da država sada nema nikakvu drugu opciju umjesto to da uradi što pre, dakle mora. No, malo ko vjeruje da će nova kompanija biti spremna za narednu ljetnju sezonu. Pretpostavljam da oni računaju na druge prevoznike i da računaju na prebacivanje linija koje ima Montenegro Airlines na druge prevoznike. Ajde sada vidimo je li i to ok. To nije realno očekivati. Sigurno, znači previše malo vremena, turistička sezona počinje u Crnoj Gori krajem marta. Pitanje je kada će ta navodno nova kompanija biti funkcionalna i kada će stati na noge. Shvatio sam da ne govorimo o narednoj, nego o tek 2022. godini, što je skandalozno, jer to znači da ćemo mi da pretrpimo značajne štete kada je riječ o prihodima od turizma. I dok se čeka moment ko će pokrenuti stečaj, avioni nacionalnog avioprevoznika broje posljednje letove. Jedan od njih je i onaj od jutros na relaciji Podgorica-Beograd, kada je na nebu iznad Crne Gore avion Montenegro Airlinesa iscrtao srce.